Sutra ujutru oblačno i pretežno suvo vrijeme. Slaba kiša će padati ponegdje na jugu. Prije podne i tokom dana slaba kiša će nastaviti da pada na jugu i zahvatit će Sarajevsko-Romanijsku regiju i Gornje Podrinje, a slab snijeg će padati u brdsko-planinskim predjelima. Uveče se očekuje prestanak padavina. Današnja temperatura iznosila je od 3 stepena na zapadu do 8 na istoku, dok će se sutra kretati u intervalu od 3 do 8 na jugu do 12 stepeni, u višim predjelima od 0. U subotu djelimično razvedravanje uz kraće sunčane periode i porast dnevne temperature. Maksimalna temperatura vazduha od 6 do 11, na jugu do 14, u višim predjelima do 2 stepena. U nedjelju novo naoblačenje koje u narednoj noći donosi povremene padavine. Minimalna temperatura vazduha od 1 do 3, na jugu do 7, u višim predjelima od minus 3 stepena. Maksimalna temperatura vazduha od 5 do 10, na jugu do 14, u višim predjelima do 2 stepena. U ponedjeljak promjenljivo oblačno uz sunčane periode i povremene padavine. U nižim predjelima će padati pretežno kiša, a u višim na zapadu su snježica i snijeg. Maksimalna temperatura vazduha od 6 stepeni na zapadu do 15 na sjeveroistoku, u višim predjelima na zapadu do 2 stepena.